Thank you.
Drage braće i sestre, dragi mladici, evo da se pomolimo Gospodu Bogu za sklapanje ove tajne braka Marka i Katarine, pa vas molim eto, da budemo svi ovde prisutni sa pažnjom, sa molitvom, da, što kaže se, se cedimo jedno, a to je da tražimo blagoslov Gospoda Boga našeg. Neka blagosloven Bog nas, svakda sada i uvek, i uvek, Господи помилуй, Ближнji мир и спасенје душа наши, Господу се помолимо. Господи помилуй, за мир свега света, за непоколебљу свети Божји цркава и сједињење свих, Господу се помолимо. Господи помилуй, за овај свети храм, за оне који са верном у Божју и страхом Божјим улазу у њега, Господу се помолимо. Господи помилуй. За преосвећеног епископа нашег Давида, за часно презвитерску Христу, дјаконство на Сапри и Вети народ, Господу се помолимо. Господи помилуй. За Божјим Марка и слушњију Божју Катарину, који се сад опричу један другом при за њихово спасење, Господу се помолимо. Господи помилуй. Господи помилуй. Да им се одозву пошалје савршена мина, љубав, помоћ, Господу се помолимо. Господи помилуй. Да буду сачува мирну душност и тврстој вери, Господу се помолимо. Господи помилуй. Да буду благословени у непорочном животу и понашени, ти си растављај добре единства и установио њихову међусобну нестидљиву везу. I sebe je veku blagoslovio, i tako i kao naslednika svojio. Tebi je Gospodi. Gospode Bože naš, ti si crkvu kao čistu devu napred iz bogobožstva isprosio. Blagoslovi ovo obručenje, sjedini i sačuvaj ove služitelje svoje u miru i slozi. Tebi toliko je svaka slava, čast i poklonjenje.
sluškinji Božoj Katarini, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zaručuje se sluga Božji Marko, sluškinji Božoj Katarini, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zaručuje se sluga Božji Marko, sluškinji Božoj Katarini, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zaručuje se sluškinja Božja Katarina, sluzi Božje Marku, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zaručuje se sluškinja Božja Katarina, sluzi Božje Marku, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, zaručuje se sluškinja Božja Katarina, sluzi Božje Marku, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ume, daj svoj put u sveću, pa dođi vam. Hajde, tri puta menjaj prsno. Ovaj prsno će staviš kod nje, a ovaj tamo, tako tri puta. I navratiš posle kao što je bilo. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiru. Gospode Bože naš, ti si bio saputnik sluzi patrijarha Avrama Mesopotamije, kada je bio poslan da nađe nevestu svome gospodaru Isaku, otkrio si da prilikom zahvatanja vode za ručenje vekom i blagoslovio ručenje slugu svojih ovoga Marka i ove Katarine, tvrdi kod njih datu reč, učrsti ih svojim svetim jedinstvom i se početka stvorio muško i žensko, i od tebe se žena sjedinjuje sa mužem radi pomoći podržavanja ljudskog roda. Ti si, Gospode Bože naš, poslao istinu svome nasleđu i obećanje služiteljima svojim, ocima našim, i izabranicima svojim iz pokolenja u pokolenje, pogleda na slugu svoga Marka i sluškinju svoju Katarinu, utvrdi njihovu zaruku, mu veri i slozi istini i ljubavi, jer si ti, Gospode, pokazao kako su svemu da je zaloga i ljubav utvrđuje, i osnikuje prstenom data vlast u Egiptu, da nivo se prstenom proslavi u zemlji Babilonskoj, tamo je istina javljena prstenom Otac naš nebeski, i slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Sada ćemo da vam, ovako malo se pomenuti vamo, pa ćemo sami vi. Slava tebi, Bože naš, slava Gospodu se pomolimo, Gospodu pomilu, za mir svega sveta, za
pomolimo. Gospodi, pomiluj. Ovi sveti gradovi koji sa velikom božnošću i strahom Božim ulazu u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Davida, za časno prezviterstvo u Hristu, đakovstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Za služitelje Božije, Marka i Katarinu, koji se sada sjedinjuju u bračnu zajednicu i za njihovo spasenje, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da ovaj brak bude blagosloven kao onaj u Kani Galilejskoj, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da im se podari čednost i porodat njihovo spasenje, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da se obraduju gledajući sinove i kćeri, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Da im se podari pomiluj. Da se oni izbavimo od svake nevolje, gneva, opasnosti i teskobe, pomolimo se Gospodu. Gospodi, pomiluj. Svetima, sami sebe jedni drugi i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Slavu, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Prečisti Bože i Tvoče svega stvoreno, da Ti si svoje ljubavi prema čoveku, rebro pravca Adama preobrazio ženu, pa si ih blagoslovio rekavši, rastite i množite se i vladajte se. Osim ja si neku, darujući im decu Efrema i Manasiju, primio si Zakariju i Saviju, jer ti svezuješ muža i ženu. Učini da kao supružnici budu jednodušni, veče im jedno telo, daruj Boga. Pričala sa sluga Boži Marko, sa sluškom Božem Katarinom, i Oca i Sina i Svetoga Duha. Pričala sa sluga Boži Marko, sa sluškom Božem Katarinom, i Oca i Sina i Svetoga Duha. Pričala sa Boži Marko, sa slušnja Božjom Katarino, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se slušnja Božja Katarina, sa slugom Božjim Markom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se slušnja Božja Katarina, sa slugom Božjim Markom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se slušnja Božja Katarina sa slugom Božim Marko, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Bože naš, amin. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Blagoslovi svojim duhovnom blagoslovom i ovu zajedničku čašu,
onima koji daješ i stupiš u bračnu zajednicu, jer je blagosloveno ime Tvoje i proslavljeno carstvo Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. U ime Oca, amin i Sina, amin i Svetoga Duha, amin, amin. Sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Dobar, dobar tu, dobar. Radimo s najkom. Amin i Sina, amin i Svetoga Duha, amin. Sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Svete Bogorodice i svetih, amin. Slava tebi, Hriste Bože nam naša, slava tebi. Slavu ti, Sinu i Svijatom, Duhu i Nije, Hristo i Bogijek i Vekov, amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Bože, blagoslovi. Hristos jest jedini Bog naš, koji je svojom boravkom u Kani pokazao da je brak častan zastupnički molitvama Svete Prečiste Matere, svetih slavnih, svehvalnih apostola, svetih Bogom krunisanih careva Katarina, draga braće i sestre, i svih danas okupljeni ovde na ovu svetu tajnu, neka Gospod Bog primi u našu molitvu, neka blagoslovi ovu svetu tajnu od braka, odnosno vaše sjedinjenje. Kao što slušamo danas u ovim našim crkvenim pesmama i molitvama koje proiznosimo i koje molimo Gospoda Boga, da će čovjek ostaviti svoga oca i svoju majku i združit će se sa svojom ženom i bit će jedno telo. Od danas ste vi jedno, što kažu u zajednici. Neka Gospod Bog blagoslovi sve vas i neka vas nagradi dobrotom, odnosno vencem slave, a to je vašim roditeljstvom, koju već, što kažem, imate i već jeste, da doživite da još, što kažete, rađate decu,
da ih vaspitavate u duhu pravoslavlja, u duhu hrišćanstva, da zaista budete danas srećni, blagoslovljeni tako i celo života. Brak kao brak, odnosno zajednica, bračna zajednica, je, draga braće i sestre, nije mala tajna, svakako nije lako. Zato se potrudite da imate tolerancije, da imate, što kaže, razumevanje jedan prema drugome i da čuvate bračnu postelju i uopšte u bračnu zajednicu, da sarađujete, da, što se kaže, dopunjavate u svemu, da se savjetujete, da prosto Gospod Bog i da išete pomoć i blagoslov Boga, a Gospod će biti uvijek svuda da vas prati, da vas štiti na svakom putu i na svakome mjestu. Neka još jednom kom srećne blagosloveno, neka kumu bude srećno funkcijno do mnogo godine, sa svakom su se rodili sa dosadstvo, vama svima tu sa blagoslovu, da Gospod Bog daje života i zdravlja i svaki blagoslov Boži za ljudi i zima. Samo venčanje, ja sam čestitam. Oni stali mladi. Skrivenog i ubježnjog u srcu njegovom. Amin. Iz tebe i iz njega svaku zlobnog sa duha, skrivenog i ubježnjog u srcu njegovom. Amin. Iz tebe i iz njega svaku zlobnog sa duha, skrivenog i ubježnjog u srcu njegovom. Amin. Duha zlobe, duha i dovolj konsta, svaki Bog, duha laži, svaki čistote koje... Thank you.
uđem, bre! Ko je, bre? Ja sam to krenuo, ja da su mi! Шумади, спасла ли то, по небо сам.
Da.
Salat. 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 Sal